Dobrodošli u novi video kanala Današnje vesti. U nastavku videa pogledajte najnoviju vest u vezi sa Veljkom Belivukom. Bojana B., supruga Veljka Belivuka, njena majka Snežana Đ., kao i supruga Marka Miljkovića, kao i vanbračna supruga Filipa Ivanovića uhapšene su na svojim adresama u Beogradu zbog postojanja osnovne sumnje da su izvršili krivično delo pranja novca u produženom trajanju. Ova lica su na svoje ime kupovali nepokretnosti i vrednije pokretne stvari od novca koji se sumnja da potiče iz delatnosti ove organizovane kriminalne grupe koju su organizovali Veljko Belivuk i Marko Miljković. Kako saznajemo, policija ih je zatekla svaku na svojoj adresi u Beogradu. Kako saznajemo, tokom pretresa kuće Marka Miljkovića policija je pronašla blindirani automobil i on je sada zaplenjen. Automobil će prema nezvaničnim informacijama biti odvezen na veštačenje. U pitanju je blindirani automobil zbog kog je pao bivši zamenik načelnika SBPOK-a Goran Papić, jer je 15. aprila 2020. godine, koristeći svoj položaj, zahtevao tadašnjeg rukovodioca policijske uprave Beograd da se Miljkoviću vrati blindirano vozilo koje je od njega tada privremeno oduzeto. Podsjetimo, po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal u saradnji sa SBPOK-om uhapšeni su supruga i tašta Veljka Belivuka, zvanog Velja Nevolja, žena Marka Miljkovića i vanbračna supruga Filipa Ivanovića zbog pranja novca za njihovu kriminalnu grupu. Slobode su lišeni BB, TM, Sđ i MM zbog postojanja osnovne sumnje da su izvršili krivično delo pranja novca u produženom trajanju, rečeno je takođe u Tanjugu tužilaštvu za organizovani kriminal. Pretresi su u toku, kažu u tužilaštvu. Da li je ovo iznenađujuće? Pa ne bih rekao. Lično mislim da je ovo bilo za očekivati. Jako je retko slučaj da supružnik ne zna ništa o poslovima svog životnog druga. Šta je zanimljivo je učešće tašte Veljka Belivuka u pranju novca, a postoji mogućnost da je ovo pritisak na optužene da priznaju zločine. Ostaje da vidimo šta će policija i tužilaštvo otkriti. Hvala na pažnji.